Načelnik opštine Sanski Most, Faris Hasanbegović, rekao je da ova donacija ima za cilj da u ovim ramazanskim danima, koje su u posebnim okolnostima zbog virusa korone, najugroženijim licima pomogne kroz ovaj vid pomoći. Želimo da pokažemo evo između dva grada koji su susjedna da na ovaj način da jedni drugima možemo da pomažemo i nadamo se da će ovo sve biti neka samo da kažemo kratka ružna uspomena kada je u pitanju ovaj period koronavirusa, a da će ovaj Ramazan ljudima ostati u srcima onako kako treba kao jedan poseben period kada su ljudi u jednom duhovnom stanju i kada su svojim najbližima provode ono najljepše moguće vrijeme. Mesudija Selman, predsjednica Prijedorskog Merhameta, zahvalila se načelniku Sanskog Mosta za donaciju sa kojom će, kako kaže, biti obredovani vjernici koji narednih mjesec dana poste, ali i druge socijalno ugrožene porodice. Ovi naši komšinski odnosi već traju i odavno, da ne kažem dok smo mi još svi bili u Sanskom mostu, već i na Prijedorčana pri povratku ovamo. Mi i Merhamet smo u više navrata bili u Sanskom mostu i pomagali isto tamo porodicama koje su nam se obratile. Tako da ta međusobna saradnja je dobra i nadamo se i daljoj saradnji. Direktor regionalnog odbora Merhameta Banja Luka Jasmin Spahić rekao je da će, zahvaljujući donaciji Sanskog mosta, danas podijeliti 200 paketa sa prehrambenim i higijenskim proizvodima. Drago mi je da je opština Sanski most prepoznala rad Merhameta i da će Merhameta ko Bog da u svojim mogućnostima pomagati dalje ljude iz socijalne kategorije i drago mi je da smo danas evo tu. Riječi zahvalnosti u ime Gradske uprave Prijedor uputio je Mirsa Duratović, predsjednik Skupštine grada, dodajući da ovo nije prvi put da se iz ove opštine šalje pomoć povratnicima. Ovo nije prvi put da opština Sanski most ima obzira i misli na povratnike na području grada Prijedora. Prvu pomoć i značajniju pomoć dobili smo od opštine Sanski most u vrijeme onih velikih poplava, evo sad i u vrijeme koronavirusa, iako su ovi paketi namijenjeni za postače, odnosno za mjesec Ramazan, ali evo dolaze u ovome period kada su potrebni preko neophodni i zbog koronavirusa. Za ovu humanitarnu akciju opština Sanski most izdvojila je 5.000 maraka.